Najveća i najpopularnija grana alternativne medicine, ona se primarno bavi korigovanjem subluksacija, to je praktično jedno pomjeranje pršenova van svojega položaja i njihovo fiksiranje u tom mjestu. Subluksacije su, kao što sam već rekao, pomjeranje pršenova van svoje pozicije i one se fiksiraju u određenom položaju i samim tim prave restrikciju normalnog pokreta. U kičmi se dešavaju najčešće subluksacije, znači između pršenova se dešavaju, mada mogu da se dese između ostalih zglobova. Razlog zbog kojega su izuzetno bitne između pršenova je taj što kroz kičmu prolazi kičmena moždina, koji je dio centralnog nervnog sistema, i između pršenova izlaze kroz otvore, znači između pršenova izlaze nervi koji nervišu različite organe i tkiva, i kad se dese te subluksacije, one pritisnu taj nerv i kad je nerv pritisnut, oslabe rad, znači organa ili tkiva koje taj nerv nerviše. I dovoljan je praktično pritisak od jednog malog novčića da bi nerv izgubio 60% svoje funkcije. Samim tim i organ radi slabije. Kiropraktikom znači može da se bavi isključivo doktor kiropraktike. Da bi neko postao doktor kiropraktike, mora da završi fakultet u smjeru medicine ili ljudske fiziologije i anatomije i onda da upiše postdiplomske studije koje su u trajanju od 12 semestara, što bi bilo ekvivalentno nekih 6 godina u našem školskom sistemu. Za tih 6 godina doktor kiropraktike, da bi postao doktor kiropraktike, potrebno je da prođe 90 predmeta i on je obučen u dijagnoziranju isto kao jedan ortoped, neurolog, jedan fizijatar i radiolog. Znači, može da čita snimke, može da vrši ortopedske testove, neurološke testove, fizikalne preglede. Dodatno, doktor kiropraktike radi specijalan vid fizikalnog pregleda kojim određuje, pronalazi te subluksacije, ta pomjeranja u kičmi koja kasnije koriguje. Znači, kiropraktika je brza, bezbolna i izuzetno bezbjedna kad je radi neko edukovano lice. U klasičnoj medicini najčešće se vodi računa o simptomima, znači ukoliko vas glava boli, oni vam prepišu nešto protiv bolova, dok u kiropraktici primarno se orijentišemo na uzrok tih bolova i korigujemo uzrok tih bolova. Dalje, klasična medicina koristi vid liječenja koji je, više su to lijekovi, hemije, bazirani na hemiji ili nekim operativnim zahvatima. Što ima više neželjenih posljedica nego dobroga što napravi. Tako da kiropraktika se opet orijentiše na nekakav prirodni vid liječenja gdje se ne koriste lijekovi, ne koristi hemije. Kiropraktika može da pomogne kod mnogih stanja. Najčešća stanja su recimo bol u vratu, bol u leđima, vrtoglavice, mučnine, trnjenje u rukama, asma recimo, diskus hernije, razna iskrivljenje kičme, znači sve što je vezano za kičmu praktično može da pomogne. Thank you.